Vladimir Putin ponovo je u centru svjetske pažnje, ovog puta zbog dva nova nuklearna oružja koja je Rusija testirala. Pred veteranima rata u Ukrajini, uz čaj i kolače, Putin je predstavio Poseidon, nuklearni dron koji se kreće pod vodom, i Burevestnik, raketu sa nuklearnim pogonom i, kako tvrdi, neograničenim dometom. Ne postoji ništa slično, rekao je ruski predsjednik, ali stručnjaci upozoravaju, reč je pre o propagandnom oružju nego o stvarnoj vojnoj pretnji. Analitičar Mark Galeotti kaže da su to oružja Armagedona, toliko razorna da bi njihova upotreba značila kraj sveta. Slični projekti već su ranije izazvali nesreće. 2019. 5 ruskih nuklearnih inženjera poginulo je u eksploziji tokom testiranja. Institut za strateške studije u Londonu navodi da Rusija još uvijek nije dokazala da njene rakete uopšte mogu pouzdano da funkcionišu. Ova nova testiranja, kažu analitičari, više govore o slabosti ruske vojske u Ukrajini nego o njenoj snazi. Dok ruske trupe sporo napreduju, Putin pokušava da pokaže moć i da privuče pažnju Donalda Trumpa, koji je nedavno otkazao sastanak sa njim i uveo 9 sankcij rusijskim neftjanim gigantam. Kao odgovor, Trump je najavio da i SAD obnavljaju sopstvena nuklearna testiranja prvi put posle 33 godine. Iz Kremlja poručuju, američki predsjednik je pogrešno informisan, ali jedno je sigurno, novo nadmetanje nuklearnih sila ponovo je počelo.